Dobro večer svima iz Smedreva, očekujemo početak utakmice trećeg kola kvalifikacija, grupa B je u pitanju, kvalifikacije za žensko evropsko prvenstvo u košarci koje će se 2013. godine održati u Francuskoj. U ovom duelu Srbija dočekuje švajcarsku ekipa koja je do sada imala jednu pobedu, jedan poraz u prethodna dva kola. Srpkinje su bile slobodne u drugom kolu, dok su u prvom pretrpele poraz od ekipe Crne Gore. Tada je bilo 85-68, a Crnogorke su upravo izbile i na čelo grupe posle pobede u drugom kolu nad švajcarskinjama koje su protivnice naše selekcije. Tada je Crna Gora dobila 82-67, znači sličan rezultat kao i na utakmici protiv Srbije. I Crna Gora je favorit ove grupe sa 4 boda iz dva kola. Rekao sam, pored njih i Švajcarske i Srbije, naravno tu su još Poljska i Estonija. Realno, Crnogorke mislim da važe za favorita. Srbija bi mogla da im pomrese račune i eventualno da osvoji jedno ili drugo mesto koje je potrebno da bi se obezbedio plasman na evropsko prvenstvo koje će se naredne godine održati u Francuskoj. Estonija je jedna od najslabijih ekipa. Švajcarska je upravo dobila Estoniju u prvom kolu i to kao gost i načinila tada veliko iznenađenje, dobila 62-58. Videli ste sastav švajcarskog tima, nešto kasnije ću vas upoznati i sa tim devojkama, a evo i selekcije Srbije. Ovo su devojke koje će pokušati da vrate Srbiju na evropsko prvenstvo posle 3 godine. Tačnije tada već 2013. ako bude, to je skoro posle 4, jer Srbije nema na evropskoj sceni od 2009. Vidjet ćemo šta će se dešavati u ovim kvalifikacijama. Ovaj meč se igra u Smederevu. Videli ste Milicu Dabović, kapitena našeg tima, tu je onda Tamara Radočaj sa brojem 4, 5 je Marina Mandić, 6 Nevena Jovanović, 7 Sara Krnić, 8 Milica Ivanović, 11 Ivanka Matić, broj 12 devojka koja je prvi put u sastavu, nije igrala na prošlom meču, to je Dunja Prčić, 13-ica Milica Dabović, sestra naravno Jane Dabović koja će kasnije izaći na teren, Milica i kapitan, to sam rekao, Jelena Maksimović, broj 15, 22, Nevena Šapunjić i Ana Dabović, 23, 24, da ne zaboravimo, na kraju ćete vidjeti i Maju Škorić. Marina Maljković je selektorka selekcije Srbije, koja je imala izvanredan uspeh sa timovima u kojima je radila, pre svega mislim na Hemofarm i na Partizan. Sada ćemo vidjeti kako će igrati reprezentacija Srbije pod njenim vođstvom. Evo Marina Maljković. Naravno, Božidar Maljković, naš proslavni stručnjak, je njen otac. Na početku ovog meča himne ove dve zemlje. Thank you.
čuli ste himne ove dve zemlje, sve je spremno za početak utakmice broj 1, da je tako nazovem, koju će Srbija odigrati na svom parketu. Nekoliko gradova je predviđeno za ova četiri meča koji će naša reprezentacija igrati kao domaćin. Rekoh, pet ekipa, ima pet grupa, po dve najbolje idu direktno na evropsko prvenstvo i potrebno je, rekoh, u onoj nekoj računici dobiti sve mečeve kod kuće, a na strani iznenaditi eventualno Crnu Goru, to nije uspelo, naravno iznenaditi Poljsku, onda ostaje i verovatno nešto sigurnije biti ipak i na strani favorit protiv Švajcarske i Estonije. Rekao sam već da to je nekih 8 mečeva za skoro mesec dana, igraju naše košarkašice. Drugo kolo su bile slobodne i iz te B grupe vidit ćemo na kraju ko će otići. Rekao već da su Crnogorke otprilike favoriti. E sad nešto više o ovom čoveku koga vidite, to je Milenko Tomić. On je selektor Švajcarske, inače je poreklom sa ovih prostora, ko što vam govori ime i prezime, evo ga još jednom, on je živao u Tuzli, u Bosni i Hercegovini i Tomić je odatle 90. godine otišao u Švajcarsku, tamo je radio sa ekipama i na kraju je postao i selektor ove zemlje. Marina Maljković je na drugoj strani, rekao sam, završila višu trenersku školu u Beogradu, počela da se bavi vrlo rano trenerskim poslom, počela je kao samostalni trener, da od toga krenemo, u ženskom košarkaškom klubu Ušće u Beogradu. Radila je kroz sve selekcije i seniorski tim i za samo dve sezone, ako se ne varam, Ušće je stiglo u prvu ligu. Tako da je Milina Marković odavde krenula. A evo sada kratkog izveštaja za Dnevnik. Sve je spremno za početak utakmice trećeg kola grupe B, kvalifikacija za evropsko prvenstvo koje će se 2013. odigrati u Francuskoj. Srbija u ovom kolu dočekuje Švajcarsku. Švajcarska koja je prvo kolu pobedila Estoniju, zatim izgubila Crne Gore, koja je u prvom kolu bila bolja od Srbije i Crnogorke su se nametnule u ovoj grupi kao favorit broj 1. Pored Crne Gore, Srbije i Švajcarske, koje sam pomenuo, tu su još Estonija i Poljska. Srbija bi morala da osvoji jedno od dva mesta ako želi da se kvalifikuje. Ova utakmica se igra u Smederevu, prenos je na našem drugom programu, pa svi nam se pridružite po kraju tog dnevnika. Predsednik Košarkaškog saveza Dragan Đilas, videli ste ga u društvu svojih potpredsednika, tu je troje od četvoro potpredsednika koliko je Đilas imenovao na početku svog mandata na čelu Nacionalne kuće košarke, a rekoh već da vam predstavim možda i par rečenica u stvari o ekipi Švajcarske, nisu toliko visoke. Zbog toga, naravno, igraju dosta brzo, dosta agresivno, šutiraju za tri poena većina ovih košarkašica, čak nemojte se iznenaditi, vidjet ćete da i centri šutiraju za tri poena. U onim prethodnim mečevima Karen Tjus je bila vodeći strelac, imaju tri igračice sa 10 i više poena, Mirel, u stvari Žiro, Aleksija Rol, njih tri su po statistici gledano najbolje, Sara Kershaw također ne treba zaboraviti, imaju nekoliko devojaka koje su neutralizovane, koje su dobile državljanstvo, jedna devojaka ima i britanski pasoš, tako da u principu to je jedna mešovita selekcija ovako, ali rekoh već, nemaju visinu, igraju vrlo brzo, vrlo snažno, dosta šutiraju, traže igru iz kontranapada i vidjet ćemo kako će se suprotstaviti naša selekcija. Marina Maljković ima dobar centarski tandem i vidjet ćemo kako će krenuti. Krenut će sa Ivankom Matić na centru, sa našom najvišom igračicom, 1,95 je visoka Matić, a bit će tu i Maja Škorić, 1,84, ona će igrati na poziciji krilnog centra, a Radočaj, Milica Dabović i Mandić će biti na spoljnim pozicijama. Obratite pažnju pre svega na Milicu Dabović, naravno naša kapitena, verovatno i najbolju igračicu u ovoj selekciji, međutim ne zaostaje ništa manje za njom i njena sestra, Ana Dabović, njih dve su za sada vodeći strelci što se tiče naše selekcije. Tamara Radočaj takođe, znači u onoj prvoj utakmici u Crnoj Gori, najbolja je bila ta spoljna linija, upravo te tri devojke koje sam naveo. Ne treba zaboraviti da naše košarkašice mogu da krenu kao i Crnoj Gori sa presingom po čitavom trenu. Vidjet ćemo koliko će se to isplatiti u ovoj igri kada su znatno niže, ali prilično brze košarkašice Švajcarske u pitanju. Srbija u beloj opremi, prvi napad za našu selekciju, Švajcarska u crvenoj, gošće se brane u prvom napadu. Lopta kod Tamare Radočaj prvog pleja, što znači da će Milica Dabović, iako može da igra na poziciji jedinice, ipak biti na dvojici. Mandićeva sa loptom, ništa od leđnog bloka, koji je malo čas bio prva izgubljena lopta za našu selekciju. Izgubila je Mandić.
Evo i prve osvojene. Milica Dabović hvata loptu, odlična asistencija. Prvi pogodak za Tamaru Radočaj. Vodi Srbija 2-0. Odmah presing po čitavom terenu naše košarkašice. Žiroje sa brojem 9, zatim sa brojem 10, Aleksija Rol. Ovo je Sara Kjeršov. Hughes je kapitan, to je devojka s brojem 13. Ništa nije nagazila out liniju, učinili su u jednom momentu. Sad je, da će biti dvajanje, ipak se snašla Žiro. Napad za Švajcarsku, ali je ostala samo jedna sekunda. Teoretski može da se šutira. Mišu ubacuje loptu u igru, to je tamno puta devojka, zbrojena 24. Ništa od svega toga, istekao je napad, nisu stigle košarkašice Švajcarske da šutiraju kao košu za 24 sekunde. Realno trebalo bi nametnuti ritam od samog starta, to čini mi se i Marina Maljković želi nametnuti čvrstu igru, brzu igru od samog starta, doći do opipljive prednosti što pre i onda kada uzmete stvar u svoje ruke, onda jednostavno do kraja održati tu utakmicu pod kontrolom. Radoče se loptom, Mišu je ispred nje. Mandić. Na drugoj strani videla Tamara Radoče, međutim pobegla je ta lopta. Druga izgubljena lopta za Srbiju. To se neće dopasti Marini Maljković sigurno. Već dve izgubljene lopte za našu selekciju. Pogledajte sada koliko visoko Ivanka Matić mora da dođe, jer ona čuva upravo Saru Kjeršov, koja sad prenosi loptu. Naše devojke opet su odigrale presing, ali videli ste koliko je Matić morala da dođe visoko, jako centar, u takvim situacijama kod odbrane na ovog presinga, ostaje negde bliže našem reketu. Druga ukradena lopta za Milicu Dabović, međutim faul na drugoj strani, dosuđen Ivanki Matić. Prvi njen faul. Pogledajte, odlično krađe, već druga ukradena lopta, a onda ovde faul na drugoj strani. Sudije su zaustavili čistu kontru naše selekcije sa ovim faulom. Uopšte nisu videli da je već Dabović bila u kontri. Marijel Žiru ubacuje loptu u igru. Odlična odbrana. Jedva su švajcarkinje primile loptu. Sjajna odbrana, odmah udvajanje. Žiru ponovo daleko od koša. Međutim, imaju još dosta vremena. Nema pogotka, skok ipak u napadu i pogodak se priznaje. Upravo Žiru, koju sam malo čas spominjao, i sada će ona imati dodatno slobodno bacanje. Matićeva već ima jednu grešku od malo čas, jednu ličnu, da vidimo ko je dobio drugi faul. Za sada nemamo to na semaforu. 3 poena Žiru iz ovog napada. Dabović sa loptom. Oni Radoče mogu se menjati na poziciji pleja. Odlična kontrola lopta, međutim, na kraju ipak, da vidimo, Matić se bacila za to loptu. Lopta za Srbiju. Radočaj, Dabovićeva je ispod koša. Evo, sada je tek lopta kod nje. Dabović, lepo, vrlo lepo, sjajna asistencija i lagan posao za Ivanku Matić. Prvi njen pogodak na ovom meču. Malo čas je Milica Dabović dobila ličnu grešku. Lagana kontra na drugoj strani naše devojke zaspale. Aleksija Rol, njen prvi pogodak. 5-4 vode gošće. Milica Dabović. Sjajan prodor, opet je pobegla Aleksija Rol kasni. Prvi pogodak za Milicu Dabović. Greška, velike problema imaju košarkašice švajcarske i bit će ovo mrtva lopta koja, kako pokazuje strelica, pripada košarkašicama švajcarske. Ona je prvi napad, prvu loptu je osvojila selekcija Srbije, zato je odmah bila strelica na strani švajcarske. Međutim, sada u sledećoj situaciji, do promene, do izvođenja ponovo u novoj četvrtini, bit će lopta za Srbiju, eventualno se desi. Mandić igra dobru odbranu. Vrlo agresivna Srbija u ranoj fazi napada i nisu košarkašice gostujućeg tima prešle za određeno vreme u polje napada. Prošlo više od 8 sekundi. Lopta za Srbiju. Radočaj, evo zonske odbrane. Prvi put švajcarkinje staju u zonu. Mandić, Radočaj, opet za Matić, naravno, zato što je korpulentnije i snažnije i viša od svoje protivnice. Ovoga naše devojke moraju se pribojavaju ovakvih brzih kontra napada. Ništa od toga, videli ste, odmah se izbacuje lopta u kontru, opet za Matić, opet ona, ali nije precizno ovoga puta. Mandić, imaće dva slobodna bacanja.
Mislim da je Rol načinila faul, vidjet ćemo. Da. Aleksija Rol sa brojem 10. Prvi timski faul za gošće i timeout koji je zatražio selektor Milenko Tomić, selektor Švajcarske. Selekcija Švajcarske je vrlo interesantno, jedna od rijetkih ekipa koja se među prvima pojavila na evropskom prvenstvu na svjetskom šampionatu. Na primjer, 35. na evropskom prvenstvu, jedna od pet ekipa, kasnije na svjetskom je bila jedna od prvih učesnica i od tada, od tih nekih ranih početaka košarke, Švajcarska nije uopšte na toj bitnijoj košarkaškoj mapi, realno. Evo imaju priliku da ove godine se domognu eventualno evropskog 2013. Međutim, bit će izuzetno teško, jer već sam nekoliko puta rekao ko je sve u ovoj grupi. Slobodno bacanje za Marinu Mandić, iskoristila je prvo članica Hemofarma, 1,81 m, visoko, 83. godište, igra na poziciji beka. Oba je bacanje iskoristila, prvi put 5 poena prednosti za Srbiju, opet pressing naših košarkašica, mnogo problema zadaju, možda je ovo greška u koracima. Rol je sa brojem 10, sada Žiru. Mandić je ispred nje bila za trenutak, Rol ponovo pokušava za 2. Malo je dostao za skok u napadu, ali je uzeta ta ničija lopta, kako se to kaže. Mišu. Žiro. Tačno Žiru, oprostite, sada Mišu greška u koracima. Jalinka Mišu, članica Heliosa, Helios je šampion Švajcarske. On je igrala ranije za Martini Basket, takođe je tim Švajcarske. Retke su devojke iz ovog tima koje su igrale u inostranstvu, neke imaju college karijeru, ali on ima kasnije. Mandić, opet za Matić, naravno, teško je čuvati prvog centra Srbije, lična greška za Saru Kjeršov. Ona ima britanski pasoš uz državljanstvo Švajcarske. Ali pogledajte, Kjeraša visoka 1,80 m i ona čuva 15 cm višu Matić. Opet će doći do zone, verovatno da bi se što više skupilo igračica oko našeg glavnog centra. I naše košarkašice za 5 sekundi nisu bacile loptu u igru. Treća izgubljena lopta za Srbiju. Kažem, zonska obrana, i što uža zonska obrana oko Matićeve, to je verovatno pokušaj rešenja u odbrani košarkašica Švajcarske. Međutim, vidjet ćemo koliko će to biti delotvorno, ono će se otvoriti dosta prostora za šut naših djevojaka s polja. Rol. Dabović je ispred nje, već dve ukradene lopte za Milicu Dabović. Mišu. Sa brojem 13. Hughes. Najbolji igračac u ovom timu. Drugi skok u napadu. Novi faul za naše devojke, sa brojem 24. Ana Dabović, prosto Marija Maja Škorić je načinila prvi faul, to je treći timski. Velične greške imaju košarkašice Švajcarske. Izmena u selekciji Srbije, uči Ana Dabović, koju će zameniti. Izlazi sa brojem 24, Maja Škorić. E sad, zašto ova izmena? Ulazi bek u mesto finog centra, jednostavno. Niža petorka Švajcarske zahtjeva vjerojatno više trčanja i veliku brzinu. Zbog toga će sada selekcija Srbije igrati samo sa jednom visokom igračicom. Četiri će biti sa spoljne linije, međutim i Mandić, očekujte od nje da se ubacuje do samog koša, naravno i Ana Dabović. To i od nje možemo očekivati. Pojena ima Žiru. Da vidimo da li se gošće vraća u zonsku odbranu. Ne, ipak promjena, ipak igra u čoveka sada. Faul u napadu, pokazuju sudije. Prva lična greška, četvrta timska, prva za Tamaru Radočaj. Arbitri ovog meča, Vinas iz Rumunije, Mitrovski Makedonac i Jeger iz Austrije. Delegat je Stefko Stanev iz Bugarske. Opet pritisak naših igračica, opet pressing. Nedostajalo je malo da Dabovićeva ima i treću osvojenu loptu. Kjeršov pokušava za 3 poena. Matić kontroliše skok. Mandić. Što pre da se pređe u fazu napada. Mandić ima dosta prostora. Milica Dabović. Pick and roll sa Ivankom Matić. Dabović, lepo. Pogodak se prizna, imaće šansu za 3 poena iz ovog napada. Lična greška, Aleksija Rol. Njen drugi faul.
Četvrti poen za Milicu Dabović. Nova izmena, Sara Krnić će na parket, na drugoj strani će Talman ući u igru. Izlazi Rol koji ima dva penala. Umjesto nje je Srbina 32, Lara Talman. A Matićeva izašla, umjesto nje je Sara Krnić. E sad, nemamo tu visinu, međutim, Krnićeva dobro može da se snađe pod košem. Ući će Jovanović sa brojem 6. Vidjet ćemo umjesto koga, da li umjesto Milice Dabović, ako pogodi dodatno slobodno. 5 poena za kapitena naše selekcije. Tamara Radoča ipak izlazi, ulazi Jovanović. Ponovo presim naših košarkašica. Švajcarkinje to rešavaju pasom na stranu, a onda ka samom centru gde bi bila neka od njihovih visokih igračica. Međutim, pogodak videli ste. Karen Hughes, njen prvi koš. Rekoh već, ona je najefikasnija, 17,5 poena po meču, nova dva meča. Na jednom postigla 17, na jednom 18 pogodaka. Dabović. Četvrta izgubljena lopta za selekciju Srbije. Pogodak na drugoj strani, prvi koš za Jelinku Mišu. Ana Dabović takođe može da igra na poziciji playa kao njena sestra Milica. 13-10 za Srbiju. Lična greška, imaće dva slobodna bacanja. Ana Dabović, ovo je četvrti timski faul za Švajcarsku, prvi za Marielle Giroux. Ana Dabović igrala u Visli iz Poljske, pre toga naravno u Herceg-Novom. Kao njena sestra, bila je u Arisu, bila je iz Dinamo iz Rusije. Na liniji za slobodna bacanja, pogodila je prvo, upisala se u listu strelaca. Sada ima i drugi penal, Šaponjić će ući. Drugi poen Ane Dabović. Izlazi Mandić. Na parketu s brojem 22, Nevena Šaponjić. Nema pogotka, vidjeli ste sve šta se dešavalo, ipak će biti lopta za Švajcarsku. Giroux je uspjela da izbori novi napad za svoju ekipu. Šaponjica nije snašla najbolje. Ništa, prijema lopte za Tius, odlična odbrana Ane Dabović, međutim uspjela je da Kjerša vrati loptu u igru. Nema pogotka. Na kraju Ana Dabović. Malo čas odličnu odbranu odigdala, videli ste koliko je daleko bio taj pas. Milica Dabović, ništa od povratne za centra i bit će napad i dalje za Srbiju. Ne, ne, sudija prihvata grešku, pokazao je prvo da će biti za švajcarsku lopta, sada ipak selekcija Srbije će imati 17 sekundi, 4-12 do kraja prvog dela igre, 15-10 vodi Srbija. Ana Dabović će ubaciti loptu u igru, švajcarskin je ponovo u zonskoj odbrani, čini mi se. Milica Dabović. Da, ponovo zonsko odbrana 2-3. Jovanović, Ana Dabović. Odlična u šutu je do sada bila Ana Dabović. Ona je devojka koja može da donese prevagu, pre svega u njih spoljne linije. I može da, ako joj se dosta lopti posjeti, ako se da dosta prostora i vremena, mislim da može da bude jedan vodeći strelac našeg tima. Faul u napadu. Marielle Giroux je načinila ličnu grešku, njen drugi faul. Sada selektor Tomić ima probleme, ima dve igračice sa po dva penala već u prvoj četvrtini. Milica Dabović. Ana Dabović, ne, lopta išla ka Ani Dabović, mislim da Šaponjić. Povratno odmah na spornu poziciju, ovo Šaponjić igra na poziciji posta milijom centra u ove zone. Ana Dabović. Faulirana, imaće dva slobodna bacanja, Sara Kjeršo i ona ima dva penala. Veliki problem i za Švajcarsku, tri igračice sa po dve lične greške, to je tih šest faulova koje su načinile, 17-10 vodi Srbija. I evo tam nopute Nseje Kasongo sa brojem 6. Doći do izmene kod selekcije Srbije, Milica Dabović izlazi iz igre i Ivanović na parketu. Do kraja 17-10, do kraja prve četvrtine, naravno.
Dabovićeva ima dva slobodna bacanja, već sam o njoj govorio, visoka je sa 1,83 i 89. godište. Nije na poziciji beka ili krila, zavisi od potrebe. Izjednačila se sa brojem poena, trenutno sa svojom sestrom Ilicom. Ostaje na 5 poena skok u napadu, ali nema pogotka, da vidimo na kraju. Ipak lopta za Švajcarsku. Sa brojem 32, Lara Talman. Ona će biti na poziciji playa. Hughes, nju posebno moraju da čuvaju naše devojke. Hughes, povratna na spoljne pozicije, ali prejako. Talmanova nije stigla tu loptu, bit će napad za Srbiju. Dabović, Jovanović. Mora post da se pazi, jer može doći da krađete lopte. Krnjić, teška situacija, imaće dva slobodna bacanja. Između tri igračice na centru igrati u ovakvim situacijama, ako je to, ako nije slaba strana, onda teško da, da može da prođe. Trius je načinila prvuličnu grešku. Pogledajte, tri igračice su bile oko našeg centra. Jednostavno, na strani pomoći teško se može ovako proći. Na drugoj strani neko slobodan sigurno na šutu, ali tu mora da usudi pravovremeni povratni pas iz reketa. Prvi poen za Saru Krnić, članicu Šoprona, koji je ugovor sa ovom ekipom do 2013. Igrala u Vojvodini, da nije. Sara je bila i u WNBA, sa nevjerojatnom ekipom Vašingtona. Da li će za 8 sekundi preći Švajcarkinje, odličan pressing, prošlo je. 8 sekundi je prošlo, sjajna odbrana. Videli ste prvo Krnića, potom i Dabović. Veliki problemi za Kasongo. Dugo držala tu loptu, uglavnom ovaj pressing je urodio plodom. Dabović. Šaponjić pokušava za tri, nema pogotka, vratila se lopta u ruke Šaponjić, lepo, ali nema pogotka na kraju. Ne treba ostajati u ovakvoj situaciji, Sada Krnić je sada zaradila nepotreban faul. Posebno što je Srbija u bonusu, najde to manje više nego žrtvovan jedan faul koji nije bilo potrebe da se on načini. Dvocifrena prednost za selekciju Srbije. Ono što je dobro, to je da su naše košarkašice nametnule ritam od samog starta. Imaju 10 poena prednosti. Ali, treba će mnogo snage da se zdrži takav ritam u većem delu ovog meča. Sa brojem 8, Sara Kjeršov. I ona je članica Heliosa, šampiona Švajcarske. Jedna od vas, ali nije penala. Dabović. Ištečno bez daljine, Ivanović, Dabović, Ana Dabović, nema trojke. Skok u napadu broj 2 za našu selekciju. Prvi za Ivanović. Milica Ivanović u pitanju Šaponjić. Rekao sam da mora biti oprezni, sada je ona napravila faul. Iz greške u grešku se ide takva situacija, no potpuno očekivano. Ali mora biti obazriva na poziciji posta. Odatle se najlakše napada ova zona 2-3. Naravno, ima šuta s polja, ali mnogo je tu igračica protivničkog tima, je tu gužva, prilična, tako da se mora voditi računa svakoj lopti. Srbijan 13. kapitan, švajcarski Karin Kjus, već sam govorio o njoj. 80% šutirala u prethodna dva meča sa linije penala, ovoga puta oba je ubacila. 4 poena Žiru i 4 poena Kjus, do sada najefikasnije su one kod selekcije švajcarske. Jovanović, sada je Šaponjić za trenutak. Jovanović beži, lopta greška, greška u vođenju, greška u koracima. Marina Maljković traži time-out, 2 minuta do kraja prve deonice. Drugi put upotrebljaj podeli napolje, treći put dole na atletici. Dobro, kad krenemo samo jedno, krećemo, idemo, dodajemo na krema, ajmo svi na krema.
pamet. Traži dole loptu, tražiš dva, tri puta, pa ne, pa se sklanjamo nazad. Pa nema, nerezonski radimo. Nerezonski radimo u napadu sada. Pritisnite ih, imamo ponosno smo, nemojte da pravimo ni jedan jedini faul kod presinga. Nemojte da pravimo ni jedan jedini faul kod presinga. Ali pritisni ih, gospore, vidite koliko lopti kupe. I pamet na napad. Ostanite vas svi na početak, ostale se vratite. Ko je najbolji? Srbija! Jedan 58 do kraja prve četvrtine, za sada znatno bolje igra naša selekcija, pre svega je onaj pressing urodio plodom, nekoliko izgubljenih, lako izgubljenih lopti za selekciju Švajcarske, u jednom momentu i 20-10 je bilo, 10 pojena prednosti za selekciju Srbije, ponovo pressing naše ekipe, Jarašov sa brojem 8, Šapoćić ispred nje, dobar pritisak sada na igračicu sa loptom, evo prilike za presečanu loptu i lična greška koju je načinila Jalinka Mišu. Njen prvi faul. Milica Ivanović ubacuje loptu u igru i sudije pokazuju da je ovo bio faul u napadu. I da zbog toga nema sumnje bacanja, iako su i gošće iskoristile, a evo još jednom nagraška naša tima, i gošće su iskoristile bonus. Ponovno ta zonska odmjena zade je dosta problema našoj selekciji. Sekundan šest Jovanović ubacu u tu igru. Nevena Jovanović u pitanju. Šaponjić, odlično videlo Jovanović u drugoj strani, dosta loš pas. Dabović, Krnjić, ništa od toga, dve sekunde, mora se šutirati, ništa. Nije videla sad uopšte Milica Ivanović. I selekcija Srbije nije iskoristila 24 sekunde za sekunde. Vratit će se Tamara Radoča i očigledno Marina Marković želi da promeni nešto u fazi organizacije napada našeg tima. Jovanović izlazi iz igre, Radoča je na parketu, Radoča i je članica Partizana, nekada Hemofarma, osvajala titule i sa jednim i sa drugim timom. Kasongo. Zatim utak Mišu, pa zatim Kasongo ponovo. Kjeršov, dva put, jednom je pokušao, drugi put pogodila za tri poena. Četiri ukupno ima Sara Kjeršov, pogodila jedno, dva, stavno bacanje, jedna serija od 6-0 za protivnice našeg tima. Zonska odmjena, ponovo 2-3, Šaponjić. Evo, o tome sam govorio upravo, da tako može napadati najbolje koš sa pozicije posta, ima nekoliko rešenja, međutim nije uspjela da pogodi, žali se da je bilo pogodana. Doće do izmjenu našem timu, Mandićeva će ponovo na parket. A po prvi put ćemo vidjeti Jelenu Maksimović, mislim da bi to moglo da bude dobro rešenje u samom reketu. Dabović, Radočaj, pokuša iz ugla za tri poena, nema trojke. Treća promašena trojka našeg tima, šutirala je Ivanović. Sada Radoča i međutim skok u napad Ivanovićeve. Šaponjić, odlično za Radoča, Radoča ima dosta prostora, pogodila je za dvojku. Četvrti njen poen, četvrti poen za pleja našeg tima. Kjus. Mišu, ništa od lopta za Kjeršov, Šaponjić dobro odbrani, preuzimanje naših sastava u odbrani. Greška u koracima. Dosta dobro rešenje sa preuzimanjem, međutim mora se obratiti i tu pažnja ako ne dođe strane pomoći igračica. Dabović u poslednjoj sekundi, preko pola trenera prvi obruč. Ostaje 22-16 za selekciju Srbije posle prvih 10 minuta. Ostanite uz nas. Idemo da uzimamo lopta, idemo da osvajamo lopta, idemo u kontranapad.
Čuli ste Marinu Maljković šta je rekla. Rekao sam već i o njoj na početku da je krenula samostalno u ženskom košarkaškom klubu Ušće. Dovela za dve sezone u prvu ligu Srbije i Crne Gore tada iz prve Srpske. Potom je vodila Hemofarm, dva puta bila šampion naše zemlje, osvojila jedan kup, nacionalni kup, a potom vodila i Partizan. Takođe je osvojila dve titule i domaći kup. Napad za Srbiju, prvi u drugoj četvrtini, odlična povratna, Ana Dabović sa tri, nema još uvijek prve trojke za naš tim, sjajna u skoku Mandićeva. Kaže od svojih saigračica da ide u čitav napad, duže se kreće ta lopta oko zone. Ništa od davanja upravo Mandić za Maksimović. Ide u kome dosuđen faul, da li Mandićeva dobili lično? Da. To je njena prva lična greška. Upravo ona je dobro stajala na poziciji posta i otvorila dosta prostora u reket za Jelenu Maksimović, ali nije bio dobar taj pas, loš ugao dodavanja. Odlična odbrana, evo je ponovo Dabović, Ana Dabović, njen novi pogodak. 7 poena za nju, vodeći celac našeg tima. Za kratko vreme je Dabovićeva preuzela vodstvo što se poena tiče za našu selekciju. Dešava se šta su rekli arbitri. Da li nešto nije u redu sa satom koji meri napad ili... Mislim da je na njih mnogo vreme za sat i za napad. Vraćama će biti lopta na osnovu liniju, odatle aut ili sa strane. Odlučili su sudije na kraju, je pa aut sa strane i to 22 sekunde za ovaj napad, znači 20 već prošle. Mišu pa Žiru i dalje lopta kod nje. Dobro ono na Mandićeve. Žiru ponovo, greška, prilika na konca, kontru. Dabović, lopta kod nje. Mandić pokušava za tri i pogađa prvu trojku za našu selekciju. Iz petog pokušaja Srbija tek stiže do prve trojke. 5 poena ima Marina Mandić. Za broj 32, Lada Talman je na poziciji pleja. Odmah preuzimanje, Mandić je ispred nje. Dabovićeva sada čuva Žiru. Za 2 poena pogodila je Nseja Kasongo. Njen prvi koš na ovom meču. 27-16 bila je znači serija od 5-0 našeg tima. Radočaj. Ivanović za 3. Odlična odbrana Radočaj. Napad ipak za Švajcarsku. Najveća prednost Srbije do sada. 11 razlike je bilo malo pre. Marijel Žiru ubacuje loptu igru. Kjus. Odlično, opet igra našeg tima. Auf, tako vraćamo lopta pravo ruke Kjusovoj. Pogrešili Ivanović. Greška u koracima. Treći put da greška u koracima prave košarkašice švajcarske. E sada dobre izmene. Milica Dabović ulazi umesto Ivanovićeve na parket. Pre svega mislim da je potrebno još mirnije igrati u fazi napada. Bez nekih nepotrebnih pasova i dodavanja koje mogu da se lako preseku. A upravo bi Dabović je mogao da pomogne u tom segmentu igre. Zonska odbrana, ako se ne varam, 1-2-2. Radočaj. Mandić. Ovde trebaju dve naše spoljne igračice da budu na sredini. Mandić, lepo, Radočaj, asistencija. 7 poena ima Marina Mandić. Kažem, dve igračice treba da stanu na gornjoj liniji u visini kapice u napadu i onda imaju velike problema one devojke od njih igraju na poziciji 1 u toj zoni. Sjajna asistencija Milice Dabović, povoda kopet za Marinu Mandić koji ima 9 poena i sada timeout je zatražio selektor Švajcarske Milenko Tomić. Rezultat 31-18, sjajna igra selekcije Srbije u drugoj četvrtini. Thank you.
7.33 do kraja, prvo poluvremena, opet presing naših košarkašica, očigledno da to forsiraju u većem delu utakmice. E sad je lagana stvar na drugoj strani. I četvrti poen za Naseju Kasongo. To je manjkavost presinga, ako se probije ta prva linija lako, ako neko ispadne zbog nekog dodavanja, odmah na drugoj strani se otvara mnogo prostora. Dabović. Ono je malo čas ispalo lako na onom dodavanju. E, dodavanje sad iz koka, najgora stvar u košarci. Milica Dabović je načinila drugu ličnu grešku. 13 razlike je bilo malo čas, Serbia Srbije 9-2. Talman, pa zatim se brojem 10 je Rol. Kasongo. Talman ponovo. Kjus. Pogoda Kjusove ponovo za 2 poena. 6 ukupno. Radočaj. Čoveka sada igraju košarkašice Švajcarske, promenile su. Mandić. Zato naše zbunjene, očigledno ovom odbranom, Mandić, nema pogotka. Ipak novi napad je obezbedila Maksimovićeva. Četvrti skok u napadu za našu sreću, prvi za Jelena Maksimović. Mandić ima dosta prostora. Ništa od ubacivanja lopte za Maksimovića. Još 11 sekundi za napad našeg tima. Jovanović je na parke, da vidimo umjesto koga. Ko će izaći. Milica Dabović izlazi iz igre, Jovanović ide na parket. Ana Dabović, Jovanović, Dabović. I pogađa ponovo iz koraka. 9 poena ima ona, toliko i Marina Mandić, to su vodeći strelci kod Srbije. Talman, Tjus. Odlično, kradena lopta, opet nekako, ne do kraja. Kasongo. Ovdje je bilo u teškoj situaciji. Nije išla na prvi obruč, sačekala dobra finta Kasongo na kraju, koji ima 6 poena. 6 poena ona, toliko i Kjus. I trojka na kraju ipak. Nevena Jovanović, prvi pogodak, druga trojka za Srbiju, iz 7 pokušaja, ako se ne varam, vidjet ćemo kasnije, da, 2 od 7. Rol. Ostavljena ta linija ka autu. Radočaj, prilika za kontru, vrlo brzo ide Radočaj, pokušaj asistencije. Pogodana Jovanovićeva, lična greška koju je načinila kapiten Karen Fius, drugi njen faul. Matić je na parket, vidjet ćemo umjesto koga, umjesto Maksimovićeve. Znači i dalje sa jednom klasičnom visokom igračicom. Bilo bi interesantno njih dve vidjeti u paru. Jeste da bi onda nešto sporija igra bila Srbija, ali onda bi njih dve pod košem bile veliki, veliki problem za Kosića. Koji su ponovo u zoni, 2-3. Radočaj. Matić. Ne. Kasno za taj pas. Bila je sama Jovanovićeva, međutim, evo sad prilike ponovo da se uzme lopta i to je uspjelo selekcije Srbije. Ponovo će biti napad za Jovanovića, odnosno za Radočaj sada već. Dabović, greškom koracima. Primala je loptu, već je tu napravila korak, pa onda još jedan pre nego što je spustila loptu na parket. 12 razlike za naš tim. Poslednjih 5 minuta u prvom delu, u prvom poluvremenu tačnije. Talman. Rol. Odlično odbrana Mandić. Dabović hvata. Velika ponovo za bržu igru Jovanović. Sama ide do kraja. Ništa od ovog zicera. Rol. Talman. Ponovo Rolova. Mi se ne smije dogoditi da šutira. Kjeršov, rampa Matić, međutim iz drugog plana, iz druge strane neko nije zagradio. Vidjeli ste kako je do pogotka stigla Marielle Giroux.
šest poena, tri gračice Švajcarske po šest pogodaka. Opet zonska odbrana, Radočaj sama za Matićevu, Matić lagano, nema nikog oko nje. Šest poena Ivanke Matić, prvog centra našeg tima, člana rumunskog Trgovišta. Bile je Zvezdi, bile je Tardu, Šaleu, Francuskoj i Trojka. Žiru je pogodila. Ne, oprostite se, brojem 8, zvinja se Sara Kjeršov, njena druga trojka. Dve su postigle košarkašice Švajcarske. Brza igra i na jednoj drugoj strani. Pomalo neodgovorno, čini mi se. Mišu će ući u igru, međutim sve to posle time-outa Srbije vodi 38-29. Imamo 10-12 razlike, umesto da dižemo to, opet krećemo s onim. Opet krećemo sa... Čoveka, vratimo se nazad, puštamo je da prenosi loptu. Nevena povučena dole, sve ono gde su najslabije. Ne forsirajte, to je isto pas. Ne forsirajte, nijedan pas nema razloga za timu 5-5. Polako, kasne pasovi. Pametno, pametno, gradi taj napad, ali odbrana pre svega, odbrana je ključ, dva timska penala imamo. Ej, napad za Švajcarsku, opet pressing je naša košarkašica. Žiru obično prevodi loptu u fazu napada kada je pressing u pitanju, onda tek Talman sada dolazi do lopte. Vidite to je kombinacija koju prave gošće. Čeka se rolova. Talman. Nevalja da ostane opet Kešov sama na liniji za 3 poena. Pogodila je svoju treću trojku, prva igračnica sa dvocifrenim učinkom. Plus 6 samo za Srbiju. Bilo je 13 poena. Dabović, Mandić, Jovanović. Nije vratila trojku, Matić, dobar skok u napadu, dovoljno da se lopta odbije do Dabovićeve. Mandić, Dabović, Radoča je samo uglu. Odlična finta, dobar prodor, sjajena solo akcija, 5 poena Nevena Jovanović ima. Devojka koja igra za Radivoj Korać, stigli smo do finala kupa ove godine, ako se ne varam. Talman. Faul odmene, Jovanovićeva lična greška broj 1. Treći timski faul za Srbiju. Talmanova na liniji za slobodno bacanje. Lara Talman je u pitanju, košarkašica Friburga. Friburg je u finalu švajcarskog play-offa izgubio sa 3-1 od Heliosa, za koga se rekao da je šampion Švajcarske. Liga 9 klubova samo ima. Oba je promašila nepažnja, ipak naše košarkašice na kraju se dobro završilo. Radoče, prilika za kontru. Mandić, Matić, pogodak se priznaje i imaće dodatno slobodno bacanje. 2 plus 1 će imati šansu u ovom napadu Matićeva, treća lična za Marijel Žiru. 8 poena Ivanka Matić. Centar našeg tima, bila je Galata Saraju, pored Zvezde o kojoj sam pričao. Bila je u Pragu. Greše košarkašice Švajcarske, žure sa dodavanjima. Pokušavaju da nađu najbolji način da probiju taj pressing, međutim, puno puta su do sada izgubili lopte. Tumi će ući u igru, Anisa Tumi, jedna od najviših u ovom timu, ona i Naseja Kasongo su 1,83 m. To su dve najviše igračice sastava Švajcarske. Mandić, Dabović, Radočaj, povratna za Dabovićevu. Rizični tako dodavanja, posebno kod ove zonske odbrane koja je vrlo pokretljiva. Talman. Kjeršov.
Talman. Preuzimanje odmah. Dobro odmah Jovanović. Talman pokušava za tri. Hvata Jovanović. Mandić. Dabović. Jovanović, prilika za novu trojku. Ništa od toga, skok u napadu. Mandić, pogodak se priznaje. Lična greška, Lara Talman, prvi njen faul. Mandićeva će imati priliku da postigne i dodatno slobodno bacanje, ali da vidimo prva sa dvocifrenim učinkom, 11 poena Marine Mandić i sada će imati priliku sa linije penala. Ući će Škorić, Maja Škorić će se vratiti na parket, članica startne petorke za našu selekciju. 12 poena Marine Mandić, fenomenalna partija u prvom poluvremenu, ona upravo izlazi. Umesto nje je Škorić na parketu, ništa to ne menja, Srbija ponovo igra presing. Dobar presing, moglo bi opet da prođe 5 sekundi, sudije kasno reaguju. Mislio sam da je prošlo 5 sekundi, minut i pol do kraja prvog poluvremena. Rol ubacuje loptu u igru. Blokova, samo da naše košarkašice ne propuste, jer nagažena aut linija bit će lopta za Srbiju. Kjerša je pogrešila. Kažem, kod ovih blokova koji menjaju Švajcarkinje, samo da naše igračice ne popuste u tome i da neka ne ispadne iz igre. Ivanović će ući ponovo na parket. Izlazi Jovanović na spoljnim pozicijama. Ivanović. Radočaj, ponovo Ivanović, Matić, tu mi je iza nje, Radočaj, Dabovićeva je bila kratko sama na drugoj strani, Matić ima dobar šut odatle, pogodila je teška situacija, 10 poena ipak za Ivanku Matić, druga igračica sa dvocifrenim učinkom, veliki broj poena je postigla naša selekcija, prejako. Iako su ostajale naše košarkašice dosta loše u ovom presingu, ipak su na kraju dobile loptu, sve zahvaljujući Reški, Jalinke, Mišu. Ana Dabović. Škorić. Radočaj. Odnosno, prostite, Ivanović sa brojem 8. Dabović. Lepo, ali 3 sekunde Matićeve. Nije dobila pas na vreme. Nije ni izašla iz reketa na vreme. Sa brojem 10 je Aleksija Rol. Bila za moj šatel, bila za Sijeru u Švajcarskoj, bila je u Limožu u Francuskoj, jedna od rijetkih koja je imala internacionalnu karijeru iz ove reprezentacije Švajcarske. Udvajanje ide, ali kasno. Rol, Kjeršov, dobra finta, preko Dabovićeve, nema pogotka ipak. Ivanović izbacila loptu out. Dobra pomoć u odbrani naše košarkašice. Pre svega mislim sada na Anu Dabović u ovoj situaciji koja je pogodila svoju sagredačicu koja ispala zbog one finte iz igre. Dabović u malo da dođe do te lopte. Tumi. Agresivna je odbrana naše košarkašica i sada faul. Lična greška Dabovićeve. Ana Dabović u pitanju, na prva lična greška. Mislim da su naše košarkašice da iskoristile bonus, ovaj četvrti tipski faul. 22 sekunde, ostalo do kraja poluvremena, 15 je razlike. Prednost koju imala Srbija na ovom meču. Rol. Rol pokušava do kraja, nema pogodka. Matić hvata, prilika još 15 sekundi, ne treba žuriti sada sa napadom. Radočaj to zna, videla je 10 sekundi do kraja. Sada treba već preći organizaciju napada, treba krenuti ka realizaciji. Škorić. Škorić, odlična finta, sjajno dodavanje. Na kraju 12. poen Ivanke Matić za kraj prvog poluvremena. Na kraju prvih 20 minuta Srbija vodi 49-32, efikasnost na i više nego potrebnom nivou naše selekcije koja je postigla 49 poena za prvo poluvreme, 12 pogodaka Mandićeve, toliko ima Ivanka Matić, 9 poena Ana Dabović, ostale znatno manje,
5 poena Jovanović, toliko i Milica Dabović, Radočaj 4 i 2 poena Sara Krnić. Na drugoj strani Sara Kjeršo ima 10 poena, jedina dvocifrena, 3 trojke je pogodila. Pored nje po 6 poena Kasongo, Žiru i Tjus, 2 poena Rol i 2 poena Mišu. Gledali smo zanimljivo prvo poluvreme, dosta bolja selekcija Srbije, pre svega zahvaljujući velikom broju izgubljenih lopti, natrali su Švajcarkinje na veliki broj izgubljenih lopti onim presingom. Goše su pokušale zbog svoje visine, tačnije nedostatka santimetra visini, da odgovore sa zonskom odbranom, ne bili zatvorile prostor našim centrima i pustile spoljnu liniju da što više šutira, međutim nisu uspjele. Kažem, nisu mnogo naše košarkašice s polja uspjele da pogode, samo dve trojke iz nekih 8 ili 9 pokušaja, ali vidjet ćemo kako će se razvijati situacija u drugom poluvremenu. Evo sada i statistiku sam dobio, znači 2 od 10 imamo za 3 poena, 3 od 6 gošće, znatno bolje su šutirale, interesuju me skokovi, 10 uhvaćenih lopti, ne, 19 uhvaćenih lopti ima Srbija, 12 ima Švajcarska, 7 skokova u fazi napada, da, a 6-6 imaju košarkašice Švajcarske, 7 Srbija u fazi napada. Na tome to ćemo nešto kasnije u drugom poluvremenu. Za sada Srbija vodi protiv Švajcarske 49-32. Javit ću se ponovo za 10 minuta iz dvorane iz Smedereva. Vidite rezultat prvog poluvremena utakmice treće kola kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2013. Srbija vodi protiv Švajcarske 49-32. To je ujedno i najveća razlika na ovom meču. 17 poena prednosti za našu selekciju koja je igrala mnogo bolje u prvih 20 minuta, pre svega zahvaljujući onom presingu. Međutim, ono što su pokušavale košarkašice Švajcarske durade, to su i uspjele. Naime, igrale su zonsku odmenu u prvih 20 minuta i natrale su naše košarkašice da šutiraju iz daljine. Spoljna linija nije najbolje funkcionisala, 2 pogotka iz 10 pokušaja za prvih 20 minuta, samo 20% šut, ali zato skok je bio bolji. 19 skokova ukupno za našu selekciju, 7 više od protivnika i od toga 12 čak skokova u napadu. Nije to ona varijanta koju sam rekao u prvom poluvremenu da je 7 skokova, ne, 12 je u fazi napada, to sam sada bolje video. Nešto kasnije ćemo i o nekoj statistici. Očekujemo drugo poluvreme da počne, da rekao već treće kolo. Naša selekcija je bila slobodna u drugom kolu, u prvom izgubila od Crne Gore. Prvi napad za gošće iz Švajcarske, ovo su u crvenoj opremi i ovo je početak drugog poluvremena. Rol je sa brojem 10, kod nje je lopta upravo. Ovo je Kasongo, Rol ponovo. Sad ima jedan problem, a to je ovo svetlo koje je ostalo upaljeno na tabli. Ono crveno koje pokazuje istek napada, mislim da će morati neko odreaguje, ali to ćete kasnije vidjeti. Radočaj sa loptom, Mandić pa Milica Dabović. Ovo je stašnih 5 koje je počelo utakmicu za selekciju Srbije, nema trojke. 11 pokušaja, samo 2 pogotka, Dabović i mrtva lopta. Biće napad za selekciju Srbije. Kažem, 2 pogotka od 11 pokušaja za 3 poena. Radočaj. Mandić. Matić, sama Milica Dabović, ona će pokušati za 3 poena i pogađa. Prva njena trojka, 8 poena ukupno. Treća trojka iz 12 pokušaja za našu selekciju. Kjeršo. Tjus. Škorić je ispred nje, sada Rol. Kjeršo ponovo, čeka se Tjus. Dobro, odmjena Škorićeve, tu se tek sad dobila loptu, Škorićeva načinila ličnu grešku. Ovo je njen drugi faul. Vidjet ćete vi sad to i na vašim ekranima, na ovom košu na koji napada selekcija Švajcarske je upaljeno crveno svetlo. Ono koje okružuje tablu. A ono inače za istek napada. Tjus, pa zatim
Kasongo, povratna za Rol. Nema pogotka. Dabović. Već u fazi napada Škorić. Mandić, Radočaj. Dobro bacivanje Mandićeve, nije prošlo s pasom. Matić, ponovo Milica Dabović i ponovo pogađa za 3 poena. Dve njene trojke za redom, dovoljno da ona bude treća igračica sa dvocifrenim učinkom. 11 njenih poena za sada. Pressing naših igračici dalje traje, dupla je ovo bila malo čas. Greška u koracima, to su videli sudije drugi put, ali je prvo bila i greška u vođenju. 55-32, najveća prednost našeg tima, odmah od samog starta drugog poluvremena. Očigledno da ekipa Marine Maljković želi da stekne još veću prednost, da čvrsto drži konce ovog meča. 23 poena prednosti za naš tim, sad je povećeno to na 25. Ovim novim pogotkom Ivanke Matić, 14 poena za prvog centra našeg tima. Ali odlično gledaju saigračice, dobija dosta lopti u vrlo izglednim situacijama. Kersov. Lična greška Mandić. Drugi faul Marine Mandić. 25 razlike. Naša ne odustaju od presinga. A košarkašice Švajcarske često menjaju odbranu, igraju i čoveka i puno puta su menjali odbranu, igraju zonu u prvom poluvremenu. Rol, pa zatim Kasongo. Dobra finta i uspela na kraju. 8 poena za Nseju Kasongo. Radočaj pa Mandić. Škorić. Mandić. Nije pogodila za 3. Na kraju lopta kod Rol. Aleksija Rol. Uf, kako faul i to nesportska lična greška. Nesportsku ličnu je zaradila Tamara Radočaj. Biće 2 slobodna bacanja za Švajcarsku, potom lopta sa strane. Nije mogla na vreme, čini mi se da se zaustavi, ali da vidimo. Pala je, ako se ne varam, da, Kius, kapiten švajcarskog tima. Evo još jedno. Da, neizbežan je bio sudar ovde, ali dobro su prošli jedna i druga. Slobodno bacanje za Karin Kius. Rekoh već, 80% šut sa linije penala na prethodne dve utakmice, 17,5 poena, prvi strelac tima, prva od 3 dvocifrene košarkašice Švajcarske i ta 2 meča. Ovo je 7. poen, prvi nastavku. Kius je, rekoh i kapitan, Švajcarska iznenadila Estoniju pobedom kao na gostujućem terenu, a onda nisu uspeli to da iskoriste na svom parketu, izgubili su od Crne Gore, koja je prva u grupi sa 2 pobede iz 2 kola. Švajcarska ima 1-1, Poljska 1-0, Estonija 0-2, Srbija nije igrala u drugo kolo, bila je slobodna. 8 poena Karin Kius. Rol. Kjeršo. Mandić odlična odbrana. Kjeršo, greška ili faul u napadu. Faul u Kjeršo u napadu. Treća njena lična greška. Britanka ili Švajcarkinja, kako god hoćete, je postigla do sada 3 trojke. Greška. Prilika za kontru, Kius ide. Lako rešava ovaj kontru napad. 10 poena, druga dvocifrena posle Kjeršov i Kius ima dvocifren broj poena. Ponovo zonska odbrana. Radoče sa loptom. Dabović. Matić. Škorić je samo na drugoj strani. Radočaj pokušava za 2 i pogađa. 6 poena Tamara Radočaj. 59-38. Vodstvo našeg tima. Rol. Veliki problem i sada Kasongo nije gledala uopšte. Raspravlja se nešto sa svojim trenerom. Selektorom, tačnije Milenkom Tomićem. I novi time-out. Thank you.
Milica Dabović ubacila loptu u igru, sada Radoče i dalje zonska odbrana gošći. Bandić, ovo je bilo najefikasnije u našem prvom. Radoče pokušava za tri poena. Matić se bori za loptu, ipak na kraju Talman. Dobro odbrana Škorić, naletela na Kasongo, Talman i dalje. Faul u napadu. Tius je zaradila ličnu grešku. Treći faul kapitena švajcarskog tima. Žiru će ući, da vidimo koja košarkašica švajcarski izlazi. Kershaw izlazi iz igre. Žiru je na parketu. Dabović. Radočaj. Dobro dribling. Škorić pokušava za dva. Matić skok u napadu. Ognjena, ako se ne varam, uhvaćena šesta lopta, da. Treća u fazi napada. Mandić. Matić. Jedna protiv tri. Matić ponovo. Četvrti skok u fazi napada. Nema opet dvojke Škorić. Slična situacija kao maločas. Talman. Kasongo. Tius. Još jednom pogađa za tri poena. Tačnije, ovo je prvi pogodak za tri poena. Pre toga je Kershaw pogodila sve tri trojke za gošće. Ovo je riskantno dodavanje. Kasno i riskantno, ući će Ana Dabović, ili umesto koga, umesto Škorićeve. E sada da vidimo ko će na poziciju prvog centra, ostaće vjerovatno Mandić tu na poziciji posta. Ana Dabović, ona pokušava za tri. Nešto od skoka u napadu, Tius. Prilika za kontru. Sestre Dabović u blizu, tu je i Mandić. Lopta, bit će po, kao što pokazuje strelice, za napad za Švajcarsku. Mišu je bila u borbi za ovu loptu, evo vidite. Jalinka Mišu, 1,73 m, je visoka. 25 godina ima. Još jedna trojka za gošće. 16 poena ima Tius. Rekao sam već, u prvom meču postigla 18, u drugom 17. Ana Dabović, Mandić, lepo, sad je sama Milica Dabović. Nije uspela da vrati za tri poena, Kasongo, ali tri naše košarkašice su ispale iz igre, tako da je na kraju, na drugoj strani, ostala potpuno sama Mišu, njen četvrti poen i Marina Maljković, selektor naše reprezentacije, traži timeout. Četiri-osamnaest do kraja treće četvrtine, Dabović sa loptom, pozatim Mandić, ponovo zonske odmene gošći, 2-3 zona. 6 sekundi za ovaj napad našeg tima, 59-46, 13 razlike, iako je bilo 25 čak. Matić sa loptom, teško. Žiru. Tius ponovo pokušava. Lična greška u napadu. Tačno u stvari niče lopta bila kad se odbila od koša. Mišu je načinio drugi faul.
koliko je bilo, bilo je 59-32 u jednom, znači 14... 55, u stvari, 32 je bilo, 14-4 serije gošće. Mandić, još jedna dvojka, ipak samo za naš tim, pokazuju sudije, 14 pojena Marini Mandić, njen prvi pogodak u drugom poluvremenu. Kasongo, Tius. Mišu. Vidimo ko je načinio faul, da li Ana Dabović? Da. Njena druga lična greška. Naše košarkašice su postigle ono što su želele, to je da lako i rano dođu do prednosti. Imali su čak i 25 poena razlike u svoju korist. Rolova će ući na parket. Izlazi Jelinka Mišu. Ali sad su nekako stale i dalje je prisutna agresivnost u obrani našeg tima. Ali završnica u napadu nije baš najbolja. Međutim, mora doći do takvog pada i opuštanja, potpuno je to normalno i očekivano kad se vodi 25 razlike. Kasongo izlazi, Kjeršo je na parketu mjesto nje. Takođe kod Srbije izmena Sara Krnić, ponovo u igri. Kjerša. Rol, pa zatim Talman. Povratna za na kraju Rolovu, koja nije znala šta će, možda napravila grešku koracima. Lopta kod Dabovićeve, prilike za kontru, Milica Dabović sa loptom. Lepo je sve iskontrolisalo do kraja. Radočaj Mandić, odlično za Saru Krnić, sjajna asistencija Marine Mandić. 4 poena ima Sara Krnić posle ove situacije koja je ostala sama. Talman sa loptom. Žiru. Kjeršov postigla 3 trojke u prvom poluvremenu. Talman pokušaće dvojku, ništa od toga. Lična greška Rol. Treći njen faul. Radočaj. Mandić. Ana Dabović. Daži blok od Sare Krnić i da pick and rolla, međutim faul u Krnićevu napadu. Njen drugi faul. Lopta za gošće. Talman na poziciji playa. Radoča je pored nje, Talman otvoren prostor potpuno, međutim nije pogodila Zicer. Mandić pa Radočar, prilika za kontru našeg tima, levo je Milica Dabović. Lopta za Saru Krnić. Ostatku kontakta ima i mislim da je Tius načinila faul, ukoliko je ona. To verujem da nije četvrti penal, sad ćemo vidjeti. Nova izmjena, Šaponjić ponovo ide na parket. Da, dobro je što kapitan Gošći ima 4 penala. Treba odigrati sada možda tamo gde ona igra u zoni, prijatno nje, uglavnom da bi se izbacili napolje, najbolji igračica švajcarskog tima, eventualno petim faulom. Jedno od dva pogađa Sara Krnić, ima 5 poena ukupno. Nova izmena Mišu ulazi na parket, na drugoj strani će ući Jovanović. Deset sekundi još za napad Švajcarske, Talman, Rol, dobra finta, ali teška pozicija, zakomplikovala je sebi situaciju. Milica Dabović, Ana Dabović. Odlična finta, dve igračice su proletele pored Milice Dabović, ali ništa od asistencije za Saru Krnić, prilika za Mišu na drugoj strani kontra. Možda i greška. U koracima odmah Kjeršov, bez ikakvog čekanja, očigledno se radi odlično i košarkašica u šutu za 3 poena, 13 poena Sare Kjeršov.
I smanjena vođstvo, smanjena prednost naših tima, 64-49 za Srbiju. Pogrešila je Šapunjić. Faul u napadu. Dobro se postavila Ana Dabović. Puno puta smo gledali u takvoj situaciji kada igra ovako vrlo agresivnu odbranu, da se dobro postavi, da natera protivnicu i da napravi faul u napadu. I to je druga lična za Laro Talman. Talmanova je članica Friburga. Rekao sam već da je Friburg izgubio od Helio sa 3-1 u finalu play-offa. Nema pogotka, ali će dva slobodna imati Krnićeva iz ove situacije. Kershaw je načinila četvrtu ličnu grešku. To je dobro za našu selekciju, što i Sara Kershaw ima 4 penala na kraju krajeva, kao i kapiten Tius. Ponovo Krnić na liniji za slobodno bacanje. 1-2 imala maločas u prvom poluvremenu sa penala 2-2. Puta oba promašaja Sare Krnić. Mišu. Kershaw, Parolo. Mišu. Dobro je Brunan Dabović, je Žiro. Pogodak Žiru ponovo. 8 poena ukupno za nju. Ponovo Milici Dabović. Ana Dabović. Lob pas, teško u ovoj situaciji da može da prođe gužvu u reketu. Loš ugao dodavanja za centra. Tumi ulazi umesto Kershaw. Dvadeset sekundi do kraja trećoj četvrtine. Ponovo pressing našeg tima. Rekao sam odmah da Giroud prevodi lopu u polje napada u takvim situacijama. Greška u vođenju, dobro je. Biće za našu selekciju još 10 sekundi za završnicu ove trećoj četvrtine. 13 razlike za selekciju Srbije. Dobra prednost i dalje dvocifrena. Da vidimo šta će sad selekcija Srbije uraditi u samoj završnici trećoj četvrtine. Ana Dabović pokušala pronađe Saru Krnić, da vidimo. Isteklo je vreme. Isteklo je vreme, treće deonice, ostaje na kraju treće četvrtine Srbija, 64, Švajcarska 51. Da smim kontakte emitire, da si lob pasu. Jećiš mese, daj gitare. Jema, kema. Kema, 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 da. Viter kempe, da. Pa tri puta napolje za šut. Gledaj šta ti je činiti, čitaj odbranu, raznovrsni napad. Ne puštajte 13, ne puštajte 9, ne puštajte 8 na šutu, šutiraće za 3 poena. Ne damo šut sad za 3 poena ta tri igrača. Ajmo, ej! Ko je najbolji? Napad za selekciju Srbije. Počela je poslednja četvrtina. Radočaj sa loptom. Opet ta pokretljiva zonska odbrana selekcije Švajcarske. Milica Dabović. Dobro se snašla pod samim košem. Videli ste Mandić. 16 njenih poena. Daleko je najefikasnija. Mandić u prvom meču samo 4 poena. Ono je prvoj utakmici na Cetinju protiv Crne Gore. Čuli ste možda i Marinu Marković, odlično upute za naše igračice, neće dozvoliti šut za 3 poena. Pre svega Kershaw, zatim Rol, Giroud, a naravno Tius, odlično šutili za 3 poena, ali 3 košarkašice ona posebno pocrtala. Da na njih moraju naše igračice obratiti pažnju i dozvoliti šut za 3 poena. Radočaj, Dabović. Matić, odlična povratna za Radočaj,
Jovanović iz ugla, vrlo lepo, odlično određena kombinacija, pre svega poratni pas centra je bio dobar, iako je Mandić utečavala da dobije tu loptu na što bliže ka košu, ali na kraju videli ste 8 poena, druga trojka, Nevena Jovanović. Tumi, kakav je blok postavila sada. Nije vraćena trojka, mada mislim da Marina Majković neće biti zadovoljna što je sama na šutu ostala Žiru. Mandić, ne treba da se zaleće, nagazila je autliniju. Ne treba da se zaleće po osnovnoj liniji tu da kreće ka košu, najveća je tu gužva, lako se tu stvori višak protivnica. Niti je mogla lopta da dobije Matić na vreme, mogla da bude povratni pas na desnu, desnu stranu skroz, ali ništa od toga. Tu mi sa loptom, pa zatim Talman. Preuzimanje sad može doći do odvajanja, ipak ništa od toga. Tu mi je ostavljena sama na šutu za tri. I ona je pogodila. Iako je to retko se dešava, ali dala je trojku. Petu, odnosno ne, prste. Sedma trojka za Gošća. Naša selekcija pet trojki pogodila do sada. Mandić. Jovanović, pa zatim Dabović. Odlično je, odlično iskoristila i ovu prednost koju je dobila prvim driblingom, a potom asistirala za Ivanku Matić. 16 poena Matićeve, toliko ima i Marina Mandić. Talman sa loptom, vratit će se Sara Kershaw. Ponovo igra za Švajcarsku. Malo je dostalo da treću ukradenu loptu zabeleži Milica Dabović. Pogađa opet za dva poena Tumi. Anisa Tumi ima pet pogodaka. Devojka koja igra za Mion. Mandić. Radočaj sada. Jovanović. Koristi blok Matićeve. Lepo. Mandić. Odlično se izborila za ovaj pogodak. 18 njenih poena. Sjajna njena partija. Tumi. Roll. Tumi već dva puta pogodila. E, sada nije. Jako ostala sama ponovo. Matica loptom, Radočaj. Levo Dabović, desno Jovanović. Jovanović je sama u uglu. Mandić, ništa od lopte za centra. Zonska odmena 2-3 koju forsira Švajcarska i dalje. Jovanović, odlično za Matic. To ne bi trebalo bude problem za nju. Ipak jeste, ali drugi put i drugi put čak. Ali skok u napadu je bio. Lična greška Mandićeve. Treći faul Marini Mandić i ostaje do kraja 6:49. Dvostruka izmena kod selekcije Švajcarske. Tu mi izlazi umesto nje Kershaw. Kjus se vraća na parket umesto Talman. Dve igračice koje imaju po četiri penala. To je mač sa dve oštrice sada koji pokušava da u svojoj igri svog tima poboljša pre svega i obranu i napad sa dve najbolje, najiskusnije igračice selektor Švajcarske Milenko Tomić, ali nekako mač sa dve oštrice ovakva izmena. Kjus. Dve kapitenke, dve igračice sa brojem 13. Kjus pokušava za dva. Skok u napadu, ali ništa od svega toga. Mandić vuče kontru. Mandić. Nema pogotka. Matić. Matić na kraju. Novi skok. Peti skok u fazi napada. Jovanović. Naše koriste vreme, naravno, da što više protekne, ali imaju vodstvo. Jovanović. Lepo. Sjajan pogodak, Nevena Jovanović, sreća njena trojka, nova košarkašica sa dvocifrenim učinkom, Nevena ima 11 poena. Time out. Šest minuta do kraja ovog meča. Kjus sa loptom. Odlično odvajanje. Veliki problem ima selekcija Švajcarske u toj prvoj ranoj fazi napada. 10 sekundi je ostalo do kraja.
ovog napada za njih. Kjersov, rolova dobra kretnja i pogodak njen. 4 poena ima Aleksija Rol. Jovanović sa loptom. Malo čas je ponovo bilo 20 razlike za Srbiju. Radočaj. Mišu je ispod nje. Matić. Falu napadu. Bez potrebe se zaleće na grupu košarkašice i Švajcarske. Ovoga puta gurnula loptu svoju protivnicu. Sad ćete vidjeti to iz ovog ugla. Obratite pažnju. Lakat u stvari, izvinjam se. Druga njena lična greška. Tako su naše košarkašice iskoristile još jedan takozvani mali faul, kako to kažemo, da te lične greške do bonusa. Mandić, dobra odbrana. Tjus. Nema pogotka. Hvata Matić. Radočaj. Mandić. Nema dvojke, ali još jedan skok u napadu i ništa nije od toga. Matićeva je promašila. I sad dužno ispred koša. Radočaj na drugoj strani kao linebacker, odnosno kao u američkom futbolu već nekoliko puta ovako presečene pasove. Imali sada gubi loptu. Prilika za Švajcarsku. Nema ipak pogotka. Lična greška, dosta u nekim situacijama prljavo igraju košarkašice Švajcarske. Žiru je načinila faul. Ući će Jelena Maksimović, izlazi Matić. Dobra partija Matićeva, na kraju se umorila prilično, videli ste i ovde povučena za ruku. Upravo ponovo je to bila Žiru koja je malo čas i napravila četvrti penal. To slično je uradila i u fazi napada Milica Dabović. Radočaj. Mandić. Radočaj. Jovanović je sama tamo na desnoj strani. Radočaj nije pogodila. Hvata Kjeršov, Patius. Opet će pokušati vrlo brzo za 3 poena i opet je pogodila. 19 poena za Karen Tjus, njena treća trojka. Doći će do nove izmene kod Švajcarske. Mislim da Marina Maljković neće biti zadovoljna igrom svojih košarkašica. Rekla je da do ovih 6 minuta pokušaju da prime što manje poena i da sačuvaju prednost, da se ne desi situacija kao protiv Crne Gore. Međutim, videli ste, iako je Srbija vodila 20 razlike malo čas, sada je 15. Učić i Ana Dabović, izlazi Radočaj i na drugoj strani Kasongo na parketu umesto vrlo datoborne Marielle Giroux. Evo je Giroux. Lopta za Srbiju. 9 sekundi za ovaj napad našeg tima. Milica Dabović iz ugla. Asistencija njene sestri Ane Dabović. Treća trojka, Dabović za redom. 14 njenih poena. Ona je bila najefikasnija košarkašica Srbije na meču na Cetinju. 21 poen je postigla. Milica Dabović upravo rodom sa Cetinja. Nova lična greška. Prva košarkašica u selekciji Srbije za 4 penala je Marina Mandić. Slobodno bacanje za Rolo. Aleksija Rol. Rekao sam već na početku jednu od retkih koja je imala jednostranu karijeru što se tiče selekcije Švajcarske. Ona je igrala u Francuskoj za Aras i za Limož, preko je. Jedna od dva za nju. Dabović. I dalje lopta kod nje. Ana Dabović, Mandić. Povratno za Jovanović. Jovanović pokušava. Nema košaka, Songo hvata parol. Odlična odbrana, odlična odbrana. Se stara Dabović pogledati desno, zaustavila sa driblingom. Mislim da je prošlo više vremena od 8 sekundi predviđeno za prelazak. Nije, ipak 7, izvinjavam se. Bilo je 7 u trenutku. Kasongo, Rol. Ispred nje Ana Dabović. Čoveka naše igre u odbrani od početka do kraja. I u poslednjoj sekundi ovog napada pogađa Aleksija Rol.
7 poena za nju, 2:38 do kraja meča. Vratit će se lopta na polje naše reprezentacije, tačno u polje naše reprezentacije. 2:38 do kraja, sve ovdje rešeno, samo da imamo koji će rezultat na kraju biti. Milica Dabović. Prelaze zonski presing u šutašice Švajcarske. Dabović i dalje, beži lopta. I lična greška koju je načinila Mišu. Treći njen faul. Time-out koji zatražio selektor švajcarski Milenko Tomić. Oder Seite oder nach dem Korbischfeuer und aggressiver. Aggressiver, hey, jetzt werden wir nicht spekulieren. Aggressiver, ja. Schaut ihr das Nummer 13, Alex, ich sehe unter Druck, dass sie auch fast hat sie Ball verloren. Man kann sie unter Druck setzen, ja. Hey, vorne bitte, vorne, wenn wir weggehen vom System, spielen wir fies, die anderen alle auf Baseline, weg, frei, ja. Ist gut. Evo vidite rezultat i vreme koje ostalo do kraja, 2:26 do kraja ovog meča, 79-64 bodne selekcije Srbije. Jovanović još jednom za tri, precizna i ovoga puta. 14 poena za Nevenu Jovanović, njena četvrta trojka. 8 trojki su pogodili košarkašice Srbije. Rol. Još jedna izgubljena lopta švajcarskog sastava. Milica Dabović, Ana Dabović, ispravlja grešku svoje sestre. 11 poena Ane Dabović. Peta dvocifrena u našem timu. Lična greška Milice Dabović pokazuje sudije. Treći njen penal, doći do izmene. Šaponjić će ponovo na parket. Izaće Mandić, najefikasnije u našem timu. Marina Mandić na ovom meču, 18 pogodaka. Sjajna njena partija u dresu nacionalne selekcije. Kjeršov sa loptom. Mišu. Kasongo. Odlično odvajanje, nova izgubljena lopta. Kjus je pogrešila. Sjajna asistencija. Sjajna asistencija koju je zabeležila Jelena Maksimović bez koša do sada. A 16 poena ima Nevena Jovanović. Kada centar baci ovako dobar pas, onda je to zaista sjajna igračica koja je jedna među najvišim u našem sastavu. Kjus, greško u koracima. Dabović. Šaponjić pa Dabović. Milica Dabović. 3 sekunde u reketu, kaže sudija da je bila Jelena Maksimović. Napad za Švajcarsku, minut tačno do kraja, sa brojem 20 po prvi put na ovom meču. Favre ulazi u igru, Melissa Favre, nešto kao Brett Favre u NFL-u. To je prezime, Favre, samo tamo. Uigrana akcija košarkašice Švajcarske protiv presinga. Gledali su šta će naši skauti urađen. Gledali su šta su naše košarkašice igrali protiv Crne Gore. I zato su odigrali ovaj napad protiv presinga. Rol. Odlično, Maksimović pomaže. Favre ponovo. Kasongo. Ide na Jelenu Maksimović, nema pogotka, istekalo je vreme, istekao napad, lopta nije pogodila obruč. 22 razlike, velika, velika prednost našeg tima, bit će to i velika pobjeda velikom razlikom. Dabović.
Milica Dabović 1 na 1 protiv Rol. Dabović pokušava i pogađa za 2 poena. 16 ima pogodaka na ovom meču. Još 15 sekundi do kraja. Hughes sa loptom. Favre. Bežujete lopta Kershaw. Favre pokušaće za 2 iz ugla. Još 3 sekunde. Lopta kod Dabovićeve i kraj ovog meča, 88-64 pobjeda selekcije Srbije. Mnogo bolje igra našeg tima nego na onom prvom meču u kvalifikacijama odigrano protiv Crne Gore na Cetinju. Ovoga puta pressing je urodio plodom od samog početka sve vreme. Košarkašice Srbije su igrale pressing. 18 poena Marine Mandić, po 16-3 košarkašice. Jovanović je, samo vidi, Mandić piše 21 poen, ajde da verujemo toj statistici. 13 Jovanović, moguće da je jedna trojka manje s moje cene završila za Marinu Mandić. 21 poen Marine Mandić, 13 Jovanović, po 16 imaju Matić i Milica Dabović. 11 poena Ane Dabović. Eto, to su sad strelci da izjednačimo ovu statistiku, znači 13 poena Nemanja Jovanović, po 16 Matić i Milica Dabović. Ana Dabović 11, 21 poen ima Marina Mandić, najbolja košarkašica na ovom meču. Na drugoj strani, Tius je zabeležila 19 poena, 13 imala Kershaw, ostale igračice mnogo manje, njih dve su jedine dvocifrene, ali su postigle 7 od ukupno 8 trojki švajcarske selekcije. Prema tome, u ovom kolu Srbije se vladala Švajcarsku 88-64, a u narednom, 23. juna, Srbija gostuje Poljskoj. Vrlo bitna utakmica, eventualno tu, ako se dobije, onda će biti nadograđena i ova pobjeda u Smederevu. I to je vrlo, vrlo bitna utakmica za našu selekciju. Prema tome, još jednom da ponovim, u Smederevu, u trećem kolu kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2013. Srbija, Švajcarska, 88-64. Toliko iz Smedereva. Ostanite dalje uz naš program.